Klub malog futbola Novi Pazar pobedio je u dvorani Pendik aktuelnog šampiona države Crvenu zvezdu sa 12-2 utakmici 14. kola prve futsal lige Srbije. Bio je to prvi trijumf Pazaraca protiv Crveno-Belih, kojim se ekipa Marka Gavrilovića učvrstila na drugoj poziciji s 5 bodova manje od vodećeg Fona. Ubedljivo izdanje Novog Pazara nagovestio je Ninoslav Aleksić u trećem minutu preciznim šutem nakon kornera koji je izveo kapiten Eldin Ređović. U 12. minutu Denis Ramić se lepo oslobodio Denisa Inajetovića i snažno šutirao, a lopta je pogodila prečku i pala iza gol linije. Na 3-0 već u narednom minutu povisio je Lazar Milosavljević iz slobodnog udarca sa oko 11 metara, da bi u 14. minutu na semaforu zasijala i četvorka kada je Ramić svojim drugim pogotkom krunisao dodavanje Milosavljevića. Novu asistenciju iz kornera u 18. minutu upisao je Ređović, a siguran egzekutor bio je Dejan Jovanović. Samo 17 sekundi kasnije dosuđen je penal za Crvenu zvezdu, pošto je Mirza Hot u svom golmanskom prostoru nepropisno zaustavio Aleksu Milosavljevića. Udarac sa 6 metara precizno je izveo Inajetović, pa se na poluvreme otišlo pri rezultatu 5-1. Raspoloženi Aleksić je majstorijom u 22. minutu otvorio goleadu u nastavku za 6:1, a onda je u 23. minutu kompletirao hat-trik na najbolji način završivši akciju Milana Mutavđića i Jovanovića. Mersi Dradetinac i Andrej Stojčevski kombinovali su u 27. minutu, ovaj prvi je ubacio loptu u mrežu za 8:1. Sve bolji Stojčevski u 34. minutu obrnuo Nikolu Lončara i povisio na 9-1, da bi do svog drugog gola u 35. minutu stigao Radetinac, koji je snažnim i preciznim udarcem završio solo akciju. Tandem Ređović-Aleksić viđen je na delu i u 38. minutu. Posle slobodnog udarca kapiten je upisao treću asistenciju, a najbolji pojedinac na terenu svoj četvrti gol na utakmici i 10. u prvenstvu. Ramić je u 39. minutu pronašao Milosavljevića, koji je postigao svoj drugi pogodak na meču za u futsalu retko viđeno vođstvo od 11 golova razlike, koje je samo ublažio Nikola Ivanišević u poslednjem 40. minutu za konačnih Novi Pazar 12, Crvena zvezda 2. Lepa pobjeda nakon te reprezentativne pauze, za razliku od prethodne reprezentativne pauze koju smo nastavili porazom protiv Vranja. Sad smo otvorili pobjedom i ja se nadam da ćemo nastaviti u istom tom dahu do kraja polusezone. Postoje neke pozitivne stvari koje sam ja vidio u igri moje ekipe i nadam se da ćemo u nekim narednim utakmicama sa nekim protivnicima koji su ipak daleko slabiji od Pazara napraviti i taj rezultat. Pazar je zadržao drugo mesto na tabeli sa 32 boda, a Crvena zvezda je osma sa 16 bodova. Novi Pazar će u 15. kolu gostovati Kalči iz Niša, dok će Konjarnik u duelu beogradskih timova dočekati Crvenu zvezdu.